Emmanuel Macron je dugo bio poznat kao slaba karika Evrope u pogledu podrške u Ukrajini, jer je posle početka ukrajinskog sukoba stalno zvao Vladimira Putina, pokušavajući da mu prenese neke poruke i pozivao Evropljane da ne ponižavaju Rusiju, ocenio je francuski dnevni list Figaro. Međutim, dve godine kasnije on je barem na rečima postao jedan od najtvrdokornih branilaca Ukrajinaca, do te mere da nije isključio slanje evropskih vojnika na ukrajinsku teritoriju. Lider koji je donedavno želeo da zajedno sa Moskvom stvori novu bezbednosnu arhitekturu za stari svet, sada poziva sve evropske lidere da se suprotstave Rusima i počinje da govori da je poraz Rusije ključ za bezbednost i stabilnost Evrope. Figaro procenjuje da su na Makronov ruski kurs očigledno uticali neuspesi ukrajinske vojske, sve češće neprijateljske akcije Moskve, kao i situacija u Sjedinjenim državama, gde Kongres SAD-a nije u stanju da prihvati dalju pomoć Kijevu, plus izgledi da se Donald Trump vrati na predsjedničku funkciju. Zvaničnici francuske vlade objasnili su za Figaro da su pobrojani faktori probudili strateški superego Pariza, a da Makronove izjave prvenstveno imaju za cilj slanje signala Putinu i vraćanje u igru sistema obuzdavanja Moskve, koja kao argument razume samo ravnotežu sile. Figaro prenosi da je Macron o slanju trupa u Ukrajinu prethodno razgovarao sa Vladimirom Zelenskim, Joe Bidenom i Olafom Scholzom. Također da je i sam Macron priznao da nema konsenzusa o raspoređivanju vojnika na zvaničan i organizovan način, a da su nastupi zapadnih lidera Scholza, rukovodstva NATO-a, Poljske i Švedske ubrzo potom pokazali da je Macron izolovan, jer svi su složno i odlučno objavili da nema planova za slanje trupa na teritoriju Ukrajine. Usledili su isti stavovi Velike Britanije, Italije, Španije i Sjedinjenih država. Pariski list smatra da će Brisel pre slanja trupa u Ukrajinu dozvoliti Ukrajincima da udaraju po ciljevima duboko u Rusiji, da će Berlin možda da ih snabdeva projektilima Taurus, a Pariz da im pošalje lovce Mirage, koje Zelenski odavno traži. Figaro naglašava da su Makronove reči postale podsjetnik na još jednu kontroverznu temu, stratešku nezavisnost, o kojoj sanjaju svi francuski predsjednici. Bivši ambasador Francuske u Sjedinjenim državama Gerard Aro predočio je da ta ideja ne nailazi na podršku ni jedne evropske zemlje, jer sve i dalje smatraju da odbranu Evropske unije treba obezbediti u okviru NATO-a i u saradnji sa Vašingtonom. Nemačka, ukazuju francuski stručnjaci, još uvek ne razume Makronove predloge i gleda na njih kao na manifestaciju antiameričkih osjećanja karakterističnih za Francuze.